tronožac u Beogradu bez jedne noge, Dodik, Čović i Vučić o stanju u regiji bez Izetbegovića. Vareš, posjeta delegacije vlade federacije, nada u novo zapošljavanje i privredno oživljavanje ovog grada. Koronavirus uzima novi danak, kako u Bosni i Hercegovini, tako i u zemljama regije. Gledate treći dnevnik. Večera u Beogradu na kojoj je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ugostio lidere SNSD-a i HDZ-a, sudeći prema objavama na Twitteru, je završena. Jedna od tema bila i 25. godišnjica Dejtonskog sporazuma. Dragan Čović je na Twitteru objavio dvije fotografije te napisao kako je ovo nastavak regionalnih razgovora u Beogradu te da su teme EU integracije, ekonomski oporavak i razvijanje bilateralnih odnosa. Razgovaralo se i o zaštiti ustavnopravnog poretka. Susret u Beogradu predsjednik Vučić okarakterizirao je kao razgovor prijatelja, što je i napisao pored fotografije koja je objavljena na jednom od službenih Instagram profila. Ne znam ni temu sastanka, ni kakav će meni biti na večeri, otišao bih da su me zvali. Uvijek ću se odazvati jer treba razgovarati. Ovako je Bakir Izetbegović komentirao iznenadni susret Čovića i Dodika sa Vučićem. Ovo je srpsko-hrvatsko udruživanje potpomognuto od strane Zagreba i Beograda. Vučić nije pozvao trojicu, nego dvojicu. Ništa od toga nije slučajno. Kreće se od postavke da Bošnjaci ugrožavaju druga dva naroda i otuda i ti pozivi u Zagreb i Beograd, smatra Izetbegović. Ne bi trebali to da rade Beograd i Zagreb, evo, da na takav način obilježe 25 godina Dejtonskog mirovnog sporazuma. Na način da opet intervenišu i da takve poruke šalju u odnosu na Sarajevo i na Bosnu i Hercegovinu, u odnosu na Bošnjake i na bosansko-hercegovačke patriote. Nikad bosanski tronožac jednostavno ne može stajati na dvije noge i ne treba i to raditi, uvijek treba uključiti sve tri strane u sve razgovore. Poznato je da je odnos SDA i HDZ-a u najmanju ruku čudna koalicija. No Izetbegović svaki nesportski potez koalicijskog partnera vidi kao korak bliže rješenju odnosa. Da bi se stvari riješile, moraju doći do kulminacije, čak i u zategnutosti odnosa, zaključuje predsjednik SDA. HDZ-u koji u ovome času putem ANS-a predstavlja faktički većinu Hrvata u Bosni i Hercegovini, ali on će pokušati. On ima jedan momentum kakav nisu imali do sada nikada, da tako imaju kontrolu faktički evo, i u domovima naroda i u parlamentima. I moraju biti dokle mogu doći s time. Mislim da se previše uzdali u taj izborni rezultat od prije dvije godine, da je sad taj mandat kada mogu da postignu te stvari za koje su zainteresirani. A onda će se sve, kao uvijek u Bosni i Hercegovini, završiti kompromisom. Činjenica jeste da u Državnom domu naroda apsolutnu kontrolu imaju HDZ i SNSD i da tako poništavaju sve odluke zastupničkog doma koje im se ne sviđaju. Ono što je ostalo nespomenuto jeste otkud HDZ-u i SNSD-u tolika moć. Dok susjedne zemlje odbrambenu strategiju zasnivaju na ulaganju u naoružanje, Bosna i Hercegovina stoji u mjestu. Upravo iz tog razloga regionalna saradnja i euroatlantske integracije za nas nemaju alternativu. No u državi podijeljenih interesa i ograničenih izdvajanja u oružane snage ovaj cilj teško je postići. Depolitizacija vojske ključna je za njen razvoj, što kod nas i nije slučaj. Na putu ka euroatlantskim integracijama jačanje regionalne saradnje nema alternativu. Priča o ulasku u NATO nije samo vojno, nego i ekonomsko pitanje. Crnoj Gori je od ulaska u NATO članstvo došlo do porasta stranih investicija. Oni su 2018. godine već imali oko 250 miliona eura dobiti, a prema određenim procjenama u Albaniji je taj broj stranih investicija porastao za 6 puta. Zaostajemo i prema Srbiji i prema drugima zbog nefunkcionalnosti Bosne i Hercegovine kao države. Vi znate da u teoriji, bar mi profesorski, nažalost, ona je sada proizvod Dejtonskog sporazuma, ona je na određen način provizorij, ona je dogovorna tvorevina. Srbija sa 28.000 vojnika čuva vojnu neutralnost i razvija odbrambene kapacitete. Okrenuta je ka regionalnoj saradnji. Ali ono što je mnogo važnije, bez obzira na Srbiju, to je ambicija za ulazak u Europsku uniju i činjenica s druge strane da je Srbija članica partnerstva za mir. Tako da po prirodi stvari ona je upućena na saradnju sa NATO-om.
Zahvaljujući donacijama iz Amerike, Hrvatska je značajno obnovila naoružanje, a u narednom periodu planira nabavku borbenih aviona. Za razliku od drugih, Slovenija se ne naoružava, a pukovniku Tunji nije jasno zašto se Srbija naoružava. Ako pogledate kartu, oko Srbije su sve države NATO i niko ne želi napast Srbiju, ne vidimo razlog za to. Ono u čemu je Bosna i Hercegovina uspjela je reforma oružanih snaga. Nakon toga ostali smo na balkanskom raskršću, daleko od evroatlantskih integracija, od kojih zavisi i ulaganje u modernizaciju odbrane. Svjetska zdravstvena organizacija je ocijenila nezamislivim dopuštanje slobodnog cirkuliranja COVID-19 kako bi se postigao kolektivni imunitet. Slobodno pustiti opasan virus koji ne razumijemo u potpunosti suprotno etici, to nije opcija, insistirao je generalni direktor Svjetske zdravstvene organizacije. Imunitet krda se postiže zaštitom ljudi od virusa, ne izlaganjem virusu. Nikada u povijesti javnog zdravstva se imunitet krda nije koristio kao strategija odgovora na epidemiju, a još manje na pandemiju. To je problematično i sa znanstvenog i sa etičkog aspekta. Ministri vanjskih poslova zemalja članica Evropske unije postigli su dogovor da se bjeloruski predsjednik Aleksandar Lukašenko uključi na popis osoba koje su pod sankcijama. Evropska unija je uvela sankcije protiv 40 pojedinaca iz Bjelorusije zbog prijevara na predsjedničkim izborima i nasilja protiv demonstranata, ali na popisu nije bilo Lukašenka. Ministri su prihvatili njemačko-francuski prijedlog o uvođenju sankcija protiv Rusije zbog trovanja opozicijskog čelnika Alekseja Navalnog, objavljeno je iz Luksemburga. Razgovarali smo o mogućim elementima EU odgovora na uporabu zabranjenog kemijskog gnetnog agensa. Postignut je politički dogovor o provedbi njemačko-francuskog prijedloga o uvođenju restriktivnih mjera protiv onih koji su povezani s tim pokušajem ubojstva. Odluku će provesti tehnička tijela vijeća. Djeca područne osnovne škole u Liplju, koji su zbog naziva jezika u bojkotu nastave od početka školske godine, sutra se vraćaju u školske klupe. Ipak dogovor još nije postignut. Roditelji traže pismeno obrazloženje, a rok je petak. Šadija Mari Bošnjaković, talentovana djevojčica jermensko-bošnjačkog porijekla. Ima svega 6 godina, a govori 4 jezika. Ruski, jermenski i engleski. Teško. Pa nije teško, lako. Teško je jedino razumjeti zbog čega ove godine nije mogla krenuti na nastavu. Njeno i školovanje još 11 djece ove područne škole meta su političkih prepucavanja. I dok je bosanski, naziv jezika u školskim udžbenicima, u knjižicama... Prazno mjesto stoji, znači nema jezika koje je dijete pohađalo. Nikako tog jezika nema, ni bošnjačkog, ni bosanskog, ni bošnjačkog naroda. U ovoj školi djeca pohađaju nastavu, izučavaju nastavni plan i program Tuzlanskog kantona. I samim tim Ministarstvo prosvjeti i kulture je pokazalo spremnost da sva ona prava koja se tiču djece i ove populacije, odnosno djece bošnjačkog naroda, budu zadovoljena. Način na koji će se evidentirati, odnosno pisati u pedagoškoj dokumentaciji jezik je nešto što je pitanje tehničke prirode. Vlasti nastavljaju da provode sistemsku diskriminaciju i rekao bi apartheid u obrazovnom procesu, pokušavajući da insistiraju na nepostojanju bosanskog jezika, što je čisto politikanstvo i što u konačnici po meni ima za cilj da ove ljude demotiviše i da ovu djecu istjera iz obrazovnog procesa u ovom entitetu. Privremeni dogovor je postignut. Djeca se sutra vraćaju u školske klupe. Do petka sigurno. Do petka će ići ako oni nama do petka ne pošalju pisani trag. Zašto naša djeca ne izučavaju bosanski jezik, da mi možemo krenuti sa pravnom procedurom, mi ćemo ponovo u petak obustaviti. Ustavni sud Bosne i Hercegovine 26. maja 2016. godine zaključio je da Bošnjaci mogu svoj jezik nazvati kako hoće, jer je neutralna odredba u Ustavu Republike Srpske u kojem stoji da se u RS-u koriste jezici srpskog, bošnjačkog i hrvatskog naroda. Prema odluci Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, svako suprotno postupanje u praksi vodilo bi kršenju Ustava Bosne i Hercegovine, ali i Ustava Republike Srpske.
Početak nove akademske godine na Univerzitetu u Zenici obilježili su mirni protesti studenata okupljenih u neformalnu grupu jer ih Unija studenata ovog univerziteta nije podržala u njihovim zahtjevima. Od nadležnih su tražili da imaju isti tretman kao i njihove kolege u Tuzli i Sarajevu, s obzirom na to da su na univerzitetima u tim gradovima već ranije odobreni bezuvjetni prelasci u naredne godine. Bezuslovni prelazak u iduću akademsku godinu, niže cijene školarine kao i njihovo izmirivanje na rate, zahtjevi su koje su okupljeni studenti uputili nadležnim institucijama. Razgovarali smo sa rektorom i ostalim uposlenicima, punu podršku smo dobili od njih. Inicijativa jutro su upućena u Ministarstvo za obrazovanje, nauku, kulturu i sport. Očekujemo i njih što brži odgovor. Kolegi rektorata je već ranije zaprimio zahtjeve studenata koji su bili predmet elektronske sjednice tog tijela. Govoreći konkretno o bezuslovnom prelasku, zaključeno je da se zakonom propisane procedure moraju poštivati. Jednostavno, to je određeno zakonom o visokom obrazovanju Zeničko-dobojskog kantona i Senat i mi na univerzitetu ne možemo donijeti odluku koja bi tu ispoštovala taj zahtjev, tako da to znači ukoliko se izađe u susret studentima, to bi značilo prije svega realizaciju procedure oko izmjena i dopuna postojećeg zakona. A da bi se to dogodilo, zahtjevi studenata prvo će morati proći odluku kantonalne vlade, pa tek onda biti stavljeni u skupštinsku proceduru. Resorni ministar iskazao je spremnost za razmatranje studentske inicijative u trenutku kada mu ona bude i dostavljena. Sa Univerziteta u Zenici su dolazili zahtjevi za povećanjem cijena. Ministarstvo i vlada su odbili povećanje cijena studiranja na Univerzitetu u Zenici. Bio je zahtjev da se povećaju cijene smještaja u studentske domove. Također je taj iznos ostao na istom nivou. Ono što želim reći, koliko ja znam, Univerzitet u Zenici ima najniže cijene školarina u odnosu na ostale javne univerzitete na području Bosne i Hercegovine. Ali eto, dakle, o tome treba svakako razgovarati. Narednih dana trebalo bi doći do sastanka neformalne grupe studenata sa kantonalnim ministrom obrazovanja na kojem će se tražiti adekvatno rješenje. Unija studenata, kao njihov zvanični predstavnik, nije podržala studente u ovim zahtjevima. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić i federalni ministar energije, rudarstva i industrije Nermin Džindić posjetili su danas kompaniju Eastern Mining u Varešu, gdje su ih domaćini upoznali sa aktuelnim projektom Vareš koji provodi ta kompanija. Između ostalog, predstavili su rezultate geoloških istraživanja i rudarskih analiza koje potvrđuju da su zalihe rude dovoljne, a njihova eksploatacija ekonomski isplativa. Već servisiramo 10 najvećih kompanija u federaciji koje imaju dnevni pristup do vlade federacije ukoliko imaju problema od zakona, dakle do dozvola. To znači i da će i ova kompanija doći pod isti status, da će imati dnevni pristup, znači vladi i svim ministarstvima, ono što je do vlade. Čak vlada, znači federacije, znači sa tim svojim odjelom, potpomaže sve te dozvole, sve te aktivnosti kad zapnu, da tako kažemo, kad zapnu na nižim nivoima nižim nivoima vlasti. Očekujemo vrlo brzo da sa lokalnog nivoa kantona dobijemo urbanističku saglasnost. Okolinska dozvola je također pri kraju. Vrlo brzo taj dokument očekujemo u ministarstvu, nakon čega ćemo izdati rješenje o eksploataciji, pravima na eksploataciju, dakle, ovih mineralnih sirovina. Današnji sastanak sa premijerom Novalićem i ministrom Džindićem omogućuje nam je da upoznamo i podijelimo svoje iskustva sa najvišim organima izvršne vlasti u Federaciji Bosne i Hercegovine, te da čujemo o planiranim strateškim i reformskim potezima u skoroj budućnosti. Drago mi je što vam mogu reći da smo ustanovili da reformska agenda predstavlja značajan korak u pravcu omogućavanja stranih investicija u Bosni i Hercegovini, ali i pružanje neophodne pomoći investitorima kada već ulože sredstva. U Bosni i Hercegovini u protekla 24 sata zabilježeno je 185 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a 8 osoba je preminulo. Zavodu za javno zdravstvo Federacije prijavljeno je 888 uzoraka, od kojih su 82 pozitivna na koronavirus. Novi slučajevi registrirani su u svim kantonima u Federaciji, osim u Bosansko-Podrinskom i kantonu 10. U Republici Srpskoj koronavirus zabilježen je kod 102 osobe od 539 testiranih uz 2 smrtna slučaja. U Brčko distriktu je registriran jedan novi slučaj zaraze. Rekordno visoke brojke zaraženih i nagli skokovi u regiji. Potvrđeno je čak 30 žrtava.
Ukupan broj preminulih u Srbiji porastao je na 765. U Hrvatskoj u posljednja 24 sata zabilježen 181 novi slučaj zaraze, a preminule su 3 osobe. U Sloveniji je potvrđeno 169 novih slučajeva zaraze, a 2 osobe su preminule. Smrtni slučajevi zabilježeni su i na Kosovu, Sjevernoj Makedoniji i Crnoj Gori. Tiče nošenja maske na otvorenom, to u odluci koju je predstavio predsjednik stožera i potpredsjednik vlade ne stoji, jer to neće biti obveza, nego je to preporuka. Drugi val epidemije koronavirusa zapljusnuo je i Evropu i prije početka sezone gripe. Pune su jedinice intenzivne njege, zatvaraju se barovi, a da stvar bude gora, nadležni upozoravaju na sve rasprostranjeniji broj zaraženih. Mora se reći da su svi indikatori u porastu i to na veoma uznemirujući način u svim provincijama i u svim starosnim grupama. Kao što vidite na grafikonu, u posljednjih 7 dana imali smo prosječno 4154 nova slučaja dnevno. To je porast od 89%, skoro duplo. Dok se zaraza širi u mnogim evropskim zemljama, neke poput Nizozemske, Belgije, Velike Britanije, Španije i Francuske dijagnosticiraju više novih slučajeva dnevno po glavi stanovnika nego SAD. Eksperti tvrde da je visoka stopa infekcije u Evropi dijelom rezultat masovnijeg testiranja nego tokom prvog vala, ali ovaj trend ipak zabrinjava s obzirom da sezona gripe nije ni počela. Gledali ste Treći dnevnik u nastavku prognoze vremena. Hvala na pažnji i doviđenja. Sutra prije podne pretežno oblačno vrijeme. U jutarnjim satima prestanak padavina u Hercegovini. U Bosni će padati kiša prije podne. Na planinama će padati i snijeg. U drugoj polovini dana postepeno smanjenje oblačnosti. Krajem dana novo naoblačenje sa juga u Hercegovini i na jugozapadu Bosne. Jutarnja temperatura od 3 do 7, na jugu do 10. Najviša dnevna između 6 i 11. Na jugu do 15 stepeni. U naredna 3 dana promjenjivo vrijeme. U srijedu pretežno oblačno u većem dijelu zemlje, sunčanije na sjeveru. U drugoj polovini dana lokalni pljuskovi se očekuju na području Hercegovine i na jugozapadu Bosne, a u ostalim područjima prolazno slaba kiša tokom noći na četvrtak. Temperatura između 1 i 18 stepeni. U četvrtak oblačno vrijeme sa kišom. Jače padavine se očekuju u Hercegovini. Temperatura između 6 i 19 stepeni. U petak pretežno oblačno vrijeme sa kišom i lokalnim pljuskovima. Temperatura između 2 i 16 stepeni. Biometeorološka prognoza je relativno nepovoljna. Tokom ranih jutarnjih sati i dijelom prije podneva kod osjetljivih osoba i meteoropata moguće su izraženije tegobe. Sa odmicanjem dana opšta slika će se djelimično poboljšati. Hvala na pažnji i doviđenje.